Iz kog veka su ove freske? Iz 14. I to je zadužbina? To obnovio je kralj Milutin. A u 11. veku podigao je vizantijski car Roman Diogo. I ovim freskama ni Turci, niko živi nije mogao ništa. Pa nije, nažalost, to je krajem 19. veka je porušena Milutinova crkva. I onda je podignuta ova novija, bez blagoslova tako što je biti pomita Vikentija, ali tako je to učinjeno.